Bukurešt posmatramo kroz jedinstvenu celinu grada, ostrva i mora. Pred ovim gradom se nalaze dva ostrva i sama u međusobnom kontrastu. Ostrvo Sveti Đorđe, prirodno, introvertno, mračno i stameno, simbol muškog principa. I oko 115 metara udaljeno od njega, u pravcu severozapada, Gospa od Škrpjela, veštački nastalo ostrvo, ekstrovertno, svetlo, koketno i lebdeće, simbol ženskog principa. Prema pričama, ostrvo Gospod Škrpjela stvorili su peraški i kotorski pomorci, dovozeći svojim jedrenjacima veliko kamenje. Odatle i ime ostrva, Škrpjel, što je stari naziv za morski sprud. Prema legendi, peraški ribari nakon jednog brodoloma u blizini ostrva pronašli su na morskoj steni ikonu Bogorodice s Hristom, te su se prema običaju zavetovali da će na ostrvu podignuti crkvu. To su i učinili 1630. godine. Kako se ostrvo moralo održavati, pomorci su nastavili sa dovoženjem kamenja, pa se ta tradicija nastavlja i danas. Na ostrvu postoji crkva i bogat muzej. Na vrhu ograde stepeništa nalazi se grb peraške opštine, krst koji drže dve ruke, simbol hrišćanske solidarnosti u odbrani vere. Posebno je interesantan kameni sto sa kamenom pločom koju nose dva titana, prislonjen na zapadnu fasadu crkve, rađen u tipično baroknom stilu. Gospod Škrpjela predstavlja jedinstven primer, ne samo po svom nastanku i razvoju, već i kao zanimljiv arhitektonski kompleks, koji svedoči o svim promenama vezanim za istoriju perastva.